Srpska radikalna stranka glasaće protiv predloga da se Exit proglasi za manifestaciju od izuzetnog značaja. Mi srpski radikali smo mišljenja da Exit nije nikakva manifestacija od izuzetnog značaja za grad, nego je festival i sajam droge koji promoviše zapadnjačku subkulturu. Mi se zalažemo za momentalni prekid finansiranja ovog privatnog visoko profitabilnog poduhvata iz budžeta i momentalno iseljenje Exit festivala sa Rajinske tvrđave koja predstavlja spomenik kulture od izuzetnog značaja. Mišljenje smo da sredstva koja se daju ovoj privatnoj visoko profitabilnoj firmi treba usmeriti na manifestacije, institucije, kulturno-umetničke društva koja promovišu i baštine, istoriju, tradiciju i kulturu srpskog naroda, istoriju, tradiciju i kulturu nacionalnih manjina koje žive na prostoru Novog Sada. Srpska radikalna stranka se zalaže da se da umesto festivala i sajma droge na Petrovaradinskoj tvrđavi, na tvrđavu dođe UNESCO, da dođe svetska kulturna baština.